Čini se, u posljednje vrijeme smo izgubili pojam o tome šta je zapravo crkva. Crkva nije građevina, ali hrišćani koriste tu građevinu da bi se sakupljali. U crkvi se ne radi o jednoj osobi, ali treba da je predvodi jedna. Nemoj misliti o crkvi samo kao o adresi ili mesto gde si sat vremena nedeljno, već ko si ti, stalno, sve vreme. Jer mi smo crkva, mi smo telo. Isus je rekao, idite i činite mi učenike. Ali zapravo, šta mi to činimo? Mi smo toliko sigurno obavijeni plaštom naših potreba i ne gledamo van. Na sebe prebacujemo obaveze, dešavanja, jurimo. Svakodnevni život nas okupira. Zaslepljeni smo svojim svetom i potrebama da ne zastanemo i pogledamo oko sebe, svoje bližnje, svoga Gospoda. Zašto ne bi pustili sve i ostali samo u njegove ljubavi i milosti? Voleli njega, voleli bližnje. Zašto se ne bi oslobodili lanaca ropstva današnjeg sveta i samo služili? Preuzmimo inicijativu, hajde da mi budemo promena, ali pre svega da se ponizimo. Jer Gospod reče, ko se predamnom ponizi, ja ću ga uzdignuti. Zašto ne bi iz naših crkvenih proučavanja i druženja stvarno izašli i služili ljudima? Jer to je naša misija, naš zadatak. Naš zadatak je ta predivna ljubav. Podelimo je sa drugima. Bog te je pozvao. Pozvao te je da budeš slobodan. Kakav predivan dar i ogromna odgovornost. Šta ti učiniš sa svojom slobodom može da utiče na sve oko tebe. Menjaš svet oko sebe na dobro ili na loše. Bog ti nije dao slobodu da ti služi kao izgovor da radiš šta god želiš. Da živimo sebično, grešno. Uopšte ne obraćajući pažnju na druge. Čudno je to. Dao ti je slobodu da ti možeš da izabereš da postaneš sluga. Bog želi da svi izaberemo da odbijemo našu grešnu prirodu, naše sebične požude, naš ego i prihvatimo jedan drugoga sa ljubavlju, umjesto da težimo tome da ispunimo prazninu u nama, stvarima ovoga sveta, služimo drugima u punini koja nam je data od Boga. Pozvan si da budeš slobodan, da ne bi iskoristio slobodu kao priliku za telesne stvari, već da kroz ljubav služimo jednim drugima. Bog nas je stvorio slobodnima da služimo.